Jedna od škola u Republici Srpskoj koja je odlučila da ove nedelje organizuje nastavu na daljinu je i osnovna škola Vuk Karadžić iz Višegrada. Razlog tome je nepovoljna epidemiološka situacija na području čitave opštine, što je i zaključak opštinskog štaba za vanredne situacije. Razgovaramo sa direktorom ove obrazovne ustanove, Momirom Radojičićem, koji će nam reći koji su glavni razlozi prelaska nastave na daljinu. Pa iako smo obavili sve neophodne pripreme, nažalost, epidemiološka situacija nije dozvolila da krenemo na nastavu u drugom polugodištu, tako da krizni štab, opštinski krizni štab koji je juče održao sjednicu je donio odluku da se zbog veoma loše epidemiološke situacije u našoj opštini nastava odvija na daljinu u narednoj sedmici. Prema trenutnim podacima kojima mi raspolažemo, imamo 11 nastavnika u izolaciji, 42 učenika. Od toga je većina i pozitivnih na testu. Mi ćemo, dogovor je da pratimo situaciju u narednom periodu i narednu subotu će biti ponovni sastanak kriznog štaba gdje će se donijeti odluka za dalji period. Ova centralna škola ima i još jednu područnu školu, ali i područna odjeljenja. Da li je isto pravilo i za sve njih? Pa jeste, jer i u opštini Novog Goražda iz koje smo dobili odluku njihovog štaba za vanredne situacije, isto da je nepovoljna situacija, tako da je odluka jednoobrazna i na teritoriji, pošto naša škola je jedinstvena da se funkcioniše na teritoriji dvije opštine, znači ni u opštini Višegrad ni u opštini Novog Goražda neće biti nastave narednih 7 dana. Da li svi učenici imaju određena pomagala, odnosno da li mogu pratiti nastavu na daljinu? Pa pošto, nažalost, ova epidemiološka situacija već duže vremena traje, uspjeli smo da, u početku je bilo problema, međutim, sada mislim da imamo pristup svakom učeniku, tako da nema problema što se tiče toga. I prema vašim procjenama recite nam koliko će ovakva situacija trajati i evo, da li je bilo negodovanja od strane učenika ili nastavnika? Pa znate kako, bilo je možda negodovanja malo od roditelja, ali učenici su, vidim da su oduševljeni, pogotovo što su i ove snježne padavine došle baš u ovom periodu, tako da ovi što su zdravi mogu da iskoriste ovo slobodno vrijeme, da se malo raduju u zimskim radostima, a ostalima želimo što prije da se oporave i da uskoro svi zajedno u našoj školi imamo nastavu. Hvala na razgovor. Poštovani gledaoci, osim osnovne škole Vuk Karadžić, nastava na daljinu odvijeće se i u srednjoškolskom centru Ivo Andrić. Ekipa BHRT-a pratit će i dalje epidemiološku situaciju na području cijele ove opštine, ali i regije i o tome vas redovno izvještavati. Iz Višegrada za Dnevnik 1, Jovana Borovčanin-Đurević.